Drugi put ove godine učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u glavnoj Bruskoj ulici priredili su novogodišnju žurku sa maskembalom. Organizaciju događaja koji je na ulicu izveo veliki broj Brusjana omogućila je lokalna samouprava, a sve se odvijalo prema zamisli profesora muzičkog vaspitanja Emire Zlatanović i profesora likovnog Sanje Crnoglavac Jovanović. Učesnike maskembala pozdravio je predsjednik opštine Milutin Jeličić, a žurka je završena podelom novogodišnjih paketića i narodnim kolom svih učesnika u centru grada.